iz Operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Odroni su sada učestali i ima ih na gotovo svim putnim pravcima koji prolaze kroz useke. Od frekventnih izvejamo Đerdapsku magistralu pored Dunava, ali ima ih i na putevima koji vode pored Ibra, Drine i Morave. Vozite opreznije kroz Sićevačku, Drensku i Grdeličku klisuru, prisutni su i od Užica ka Novoj Varoši, kao i na pojedinim dionicama puta od Požege ka Valjevu preko Bukova. Zbog opasnosti od odrona savjetujemo vam da uvek dodatno smanjite brzinu kada se približavate tunelu, ali kada i iz njega izlazite. Prema informacijama koje smo dobili od javnog preduzeća Putevi Srbije i njihove zimske službe, saobraćaj je obustavljen zbog odrona na putu Brodarevo granica sa Crnom Gorom. Ekipe su na terenu i intenzivno rade na uklanjanju odrona kako bi se saobraćaj na pomenutoj deonici normalizovao. Alternativni put ka Crnoj Gori vodi preko graničnog prelaza Jabuka. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije podsjećaju i na radove. U toku je izgradnja petlje Pakovraće na magistralnom putu Markovica-Kratovska stena, zbog čega se saobraćaj preusmerava na privremenu devijaciju i na kružnu raskrsnicu. Zbog radova na izgradnji brze saobraćajnice na deonici Iverak-Lajkovac u naseljenom mestu Divci, saobraćaj se odvija u izmenjenom režimu uz ograničenje brzine. A podsjećamo i na radove koji se izvode na regionalnom putu između Kokinog Broda i Pribojske banje, zbog kojih se saobraćaj odvija nešto usporenije. Slično i na magistralnom putu između mesta Mioska i graničnog prelaza Gostun zbog radova na sanaciji klizišta. Prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, na graničnim prelazima nema zadržavanja ni za jednu kategoriju vozila. I na kraju podsjećamo da na našem sajtu amss.org.rs u 14. izdanju novog digitalnog magazina Automoto Revija namenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.